Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Moje ime je Maša Ašanin, ovo su najvažnije vijesti dana. Predsjednik vlade Momo Koprivica podnio je krivičnu prijavu protiv vlasnika Bemaksa. Tužilaštvo da iskoristi dolazak Duška Kneževića u Crnu Goru. Njegove informacije otvaraju karte, kazao je za A+ televiziju poslanik URE Miloš Konatar. Kovačević pod istragom dao izjavu u policiji. Vrijeme s jutra pretežno sunčano. Predsjednik vlade Crne Gore Milojko Spajić zakasnio je na sastanak sa bugarskim predsjednikom Rumenom Radevim, koji se nalazi u zvaničnoj prijateljskoj posjeti Crnoj Gori, potvrđeno je portalu Dana. Prema nezvaničnim informacijama, sastanak je bio planiran za 17 časova i predsjednik Radev je došao na vrijeme, ali u sali gdje je trebalo da se sastane sa crnogorskim premijerom, još trajao je sastanak na kojem je bio i Spajić. Nakon nekoliko minuta čekanja, delegacije Bugarske sa predsjednikom Radevim je napustila zgradu vlade. Kriza vlasti u Podgorici postoji i to je svima jasno, kazao je predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. Može se, kaže, riješiti dogovorom, a drugi put su izbori. Komentarišući rascijep u PES-u, kaže da su mnogi politički lideri pretvorili Crnu Goru u dječije igralište. Vrlo neodgovorno, neodgovornim porukama, netransparentnim ponašanjem. Ja mislim da to mora da prestane. Ukoliko zaista suštinski želimo da od Crne Gore napravimo zemlju istinske vladavine prava i istinski kvalitetnijeg života za naše građane, moramo imati prije svega odgovornije i transparentnije ponašanje od onih koji obnašaju najviše funkcije u Crnoj Gori, uključujući i predsjednika vlade. Ja mislim da od predsjedniku vlade i od dosadašnjoj politici predsjednika vlade najbolje su rekli građani Budve. A mislim da to trenutno zna cijela Crna Gora. Zato građani su oni koji uvijek najbolje vide stvari. Tužilaštvo treba da iskoristi to što je predsjednik Atlas grupe Duško Knežević stigao u Crnu Goru, kazao je emisiji minula nedjelja potpredsjednik građanskog pokreta URA Miloš Konatar. Konatar je podsjetio da je Kneževićeva uloga od 2018. godine u Crnoj Gori bila jako značajna. Sva priča oko ničije kuće, prvog miliona koverte, naravno, koja je sve inicirala, koja nije dobila svoj, da kažem, epilog. To je nekako bio uvod u političke promjene koje su se desile avgusta 2020. godine i svakako je uloga Duška Kneževića kao nekoga koji je bio dio sistema, da kažem, prethodnog režima u jednom periodu vrlo značajna i informacije koje on ima, poput informacije o ničijoj kući koju smo saznali upravo od njega, mogu biti značajne, da kažem, za definitivno otkrivanje svih karata ili poluga kako su stvari funkcionisale. Tako da upravo zbog toga ja bih, naravno, to je posao tužilaštva, ja bih uradio sve što mogu da ohrabrim gospodina Kneževića da on kaže sve što zna. Informacije koje su dobijene iz telefona koji je pominjao specijalni tužilac Vladimir Novović, kao i one koje je saopštio predsjednik Atlas grupe Duško Knežević, su definitivno razlog zbog čega specijalno policijsko odjeljenje boravi u ničijoj kući. Kazalo je emisiji minula nedjelja novinarka Vijesti Jelena Jovanović. Evidentno je da je specijalno državno tužilaštvo formiralo taj predmet, konačno, iako ste, ako se sjetimo, ne znam sad koliko ima, ali neka bude da ima 2 ili 3 mjeseca unazad, kada je gospodin Radonjić, portparol specijalnog državnog tužilaštva i specijalni tužilac, rekao da nisu imali taj predmet formiran, toga se sjećamo, mislim da smo ga mi i ovdje komentarisali, tu izjavu, znači da se u proteklih 2 ili 3 mjeseca nešto promijenilo, da li se poklopilo sa dolaskom Duška Kneževića, odnosno sa njegovim izručenjem Crnoj Gori i sa tom izjavom koju je dao u svojstvu građanina, ili je prije toga formiran predmet na osnovu pretresa
određenog telefona i vještačenja. Na to pitanje odgovor mora dati specijalno državno, tu ne mora naravno, ali odgovor je kod njih na osnovu čega je formiran predmet, ali činjenica je da jeste, jer ne bi niko ušao tek tako u bilo koji objekat u Crnoj Gori da pretresa, a da nema formiran predmet i da ne zna jasno što u tom objektu traže. Kada je riječ o pretresu ničije kuće, ali i povezivanjem sa nekadašnjim predsjednikom i liderom Demokratske partije socijalista Milom Đukanovićem, ne može se baš igrati sa dokazima, kazao je urednik Dana Mili Prelević. Smatra da je specijalni državni tužilac zna šta radi. Ja sam siguran da tu mora biti nešto konkretno i jako da bi se sve ovo odradilo kako treba. I da se vratim na Duška Kneževića, kažem, ja nikad nisam ni čuo za tu kuću, niti sam znao da se gradi, dok Duško Knežević nije o tome pričao i tu prosto ne mogu da vjerujem da je Knežević iz čista mira to pikirao da bude pričao Milu Đukanoviću. To što je predsjednik Atlas grupe Duško Knežević i dalje u pritvoru predstavlja svojevrstan pritisak i u kontekstu međunarodne arbitraže, smatra urednik portala Biznis Crna Gora Peđa Zečević. Smatra da tu ima taktiziranja sa obje strane. Međutim, što se tiče ničije kuće, jasno je da je tu veliki izazov za specijalno državno tužilaštvo, ali čito što se tiče finansijske istrage. Jer očigledno je da ili ne može gospodin Ivanović i gospodin Knežević obojica da govori isto. Znači, jedan od njih dvojice krupno laže. A odgovor ko od njih dvojice krupno laže je da će finansijska istraga, jer očigledno meni sve ovo liči da je specijalno državno tužilaštvo pokrenulo ozbiljnu finansijsku istragu, jer ta kuća vrijedi oko 10 miliona eura i to nije kuća, to je velelepna vila, vjerovatno među većim i među skupljim u Crnoj Gori. I jasno je da će s obzirom da je proces trajao nekoliko godina gradnje, da će specijalno državno tužilaštvo tražiti svaki papir, kako je napravljeno, kako je finansirana, jer u pitanju milijonski projekat. Potpredsjednik vlade Momo Koprivica podnio je krivičnu prijavu protiv vlasnika Bemaxa za krivično djelo zloupotreba ovlašćenja u privredi u vezi sa krivičnim djelom utaje poreza i doprinosa, kao i inicijativu Poreskoj upravi za pokretanje postupka poreske kontrole vlasnika i kompanije. Mafija je razotkrivena, zato aktiviraju ispavače da sruše 44. vladu i vrate DPS. Naš odgovor mora biti jasan i odlučan. To je obaveza i prema 30. avgustu, da se izborimo protiv svih oblika nepravde. Shodno tome sam na bazi dokaza, činjenica, stručne analize mog tima preduzeo dvije mjere. Prvo, podnio sam krivičnu prijavu protiv vlasnika Bemaxa za krivično djelo zloupotreba ovlaštenja u privredi iz člana 276, a u vezi sa krivičnim djelom utaja poreza i doprinosa iz člana 264 Krivičnog zakonika Crne Gore. Drugo, podnio sam inicijativu Poreskoj upravi za pokretanje postupka poreske kontrole pomenutih lica i kompanija i primjene člana 37f stav 3 Zakona o porezu na dohodak fizičkih lica. Borba protiv finansijskih mahinacija, izigravanja zakona, korupcije i kriminala naše su ključne obaveze i osnovni ciljevi. I na tom putu uložit ćemo maksimalne napore u cilju sveukupne reforme sistema. Ministar pravde Andrej Milović odobrio je hapšenje ruskog državljanina AM zbog nezakonitog miješanja u izborni proces u Sjedinjenim Američkim Državama i nezakonitog finansiranja u SAD-u, saznaje portal Dana. Ruski državljanin u Crnu Goru je došao jahtom. Njega je američki FBI konstantno pratio, a tada je uplovio u naše vode. Sjedinjene Američke Države su uputile zahtjev Crnoj Gori za privremeno pritvaranje AM. To je urađeno na osnovu naloga za hapšenje koji je izdao Okružni sud u Njujorku u vezi sa nezakonitim miješanjem u izborni proces i nezakonito finansiranje Sjedinjenih Američkih Država. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević je kazao da se nada da će nadležni organi postupiti i ponovio da nikoga nije vrijeđao. Nakon što je na obilježavanju 166 godina od Grahovske bitke rekao da ako neće da budemo braća, onda ćemo prema njima u budućnosti biti kao prema Turcima. Kovačević je pozvan u policiju da da izjavu u svojstvu građanina. Ja sam uglavnom ostao pri onome što sam i sinoć izjavio u vezi sa tim događajem, dakle, niti sam koga vrijeđao, niti sam kome prijetio. Sve ostalo su konstrukcije
grupe onih koji prave, imaju svoje ciljeve zbog čega sve to rade. Ja se nadam da će državni organi postupiti kako treba i kako je pravedno i da će se ovo vrlo brzo razriješiti i da će fokus javnosti biti na onim stvarima na kojima treba da bude. Bili smo, dakle, obilježavali smo bitku na Grahovcu 166 godina, to je tradicionalna proslava. Takva je bila tematika, dakle, neko je to istrgao iz konteksta, tako da ja zaista nikoga nisam želio ni da povrijedim ni da uvrijedim, samo sam ukazao da eto, u nekim stvarima moramo slijediti duh naših predaka. Višemjesečnim odbijanjem da nam kažu zahtjeve, Milatovićevi odbornici pripremali su koaliciju sa DPS-om, što će se nakon nekoliko zajedničkih uskraćivanja kvoruma to valorizovati i budućim zajedničkim djelovanjem, saopšteno iz Pokreta Evropa Sad. To je, kako navode, uvertira za saradnju koja će se nastaviti. Rad odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu pokazuje da partije nisu spremne da usvoje bolje mehanizme u domenu finansiranja političkih partija i izbornih kampanja. Taj rad je poslužio nekadašnjoj opoziciji kao vrsta modela za ucjenu vlasti, pa je sadašnja opozicija usvojila isto ponašanje i služi se istim metodama, poručila izvršna direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković u CDT-ovom podcastu Akcija. Ona je također navela da su potrebne velike afere poput snimka da bi se uključila međunarodna zajednica i da bi donosioci odluka konačno radili svoj posao kako treba. Nisu nedostižni, ali zahtijevaju ogromnu političku volju koja očigledno da ne postoji kod ključnih političkih aktera i zbog toga zahtijevaju jedan veliki pritisak međunarodne zajednice. Ja ću vas podsjetiti da smo i ova rešenja koja trenutno postoje u zakonu dobili nakon ogromnog pritiska Europske komisije poslije afere Snimak. Znači, nama je potrebna očigledno neka velika afera da bi se međunarodna zajednica aktivirala i izvršila pritisak na donosioce odluka, jer mi u društvu nemamo dovoljno aktera koji su zainteresovani za tako nešto. Predsjednica Skupštine opštine glavnog grada Jelena Borovinić-Bojović kazala je da demokratska vlast u Podgorici dobila izborno povjerenje i puni mandat od građana i građanki i poručila da neće podržati bilo kakvo skraćenje mandata Skupštini niti razrešenje gradonačelnice Olivere Injac. Budimir Mugoša saopštio je da očekuje podršku svih odbornika za inicijative za razrešenje gradonačelnice Olivere Injac i skraćenje mandata Skupštine glavnog grada, osim Vasilija Čarapića. Inicijative su predali odbornici SDA, SDP-a i LP-a, a šef kluba odbornika SDA Miloš Mašković izjavio je da su svi odbornici dobili inicijative na potpis, naglašavajući da su prijevremeni izbori jedino rešenje. Odbornica LP-a Jovana Drobnjak pozvala je na prijevremene izbore zbog nesposobnosti aktuelne vlasti da vodi razvoj grada. Mašković je dodao da je kriza u gradu počela prije pola godine. Premijer Milojko Spajić izjavio je da zakone treba stalno unapređivati radi efikasne borbe protiv korupcije. Nakon sastanka sa koordinatorom State Departmenta za globalnu borbu protiv korupcije Richardom Nefijom, Spajić istakao važnost saradnje s međunarodnim partnerima, posebno oduzimanju imovine stečene kriminalom. Italijanska gvardija De Finaca će pomoći Crnoj Gori u borbi protiv mafije. Nefiju je pohvalio Crnu Goru kao NATO saveznika i naglasio američku podršku u jačanju vladavine prava, uključujući ulaganje od $25 miliona od 2018. godine. Također istakao je potrebu za vetingom pravosudnih zvaničnika i sprečavanjem političkog uticaja na pravosuđe. Advokat okrivljenog turskog državljanina Binalija Čamgoza, Marko Radović, saopštio je da je njegov branjenik ponovio odbranu koju je pred osnovnim državnim tužilaštvom dao ranije, te negirao izvršenje krivičnog djela. Današnje ročište glavnog pretresa u predmetu protiv našeg branjenika Binalija Čamgoza je održano nakon prethodna dva odložena. Dakle, danas je glavni pretres otpočeo. Naš branjenik se ukratko izjasnio o optužnom aktu, o navodima optužnog akta. Negirao je naravno izvršenje krivičnog djela. Ostao pri odbrani, odnosno ponovio odbranu koju je dao pred osnovnim državnim tužilaštvom ranije još krajem januara, odnosno početkom februara tekuće godine, s obzirom da je po stavu odbrane za ove radnje već ranije pravosnažno osuđivan presudom ovog suda, nije iznosio detaljnu odbranu. Ponovio je.
Nikšićanin Ratko Koljenšić osuđen je na 30 godina zatvora za pomaganje ubistvu Nikole Bojovića. Sudija Vesna Kovačević utvrdila je da je Koljenšić dao znak Saši Cvetanoviću za izvršenje ubistva po nalogu Slobodana Šaranovića. Koljenšić i Cvetanović su za zločin dobili po 30.000 eura i iznajmili stan blizu mjesta ubistva. Videonadzor i antropološko vještačenje potvrdili su Koljenšićevu prisutnost na licu mjesta. Njegov advokat Boris Marinović tvrdi da nema dokaze i da je sud bio pod pritiskom presude iz Beograda. Zvučića za odbranu, obzirom da u ovom predmetu nema dokaza da je branjen i da je Ratko Koljenšić kriv. Postoje indicije, sumnje i toko što postupka, čita je predmet ostao na sumnju. I upravo iz tog razloga je iznenađujuća, osuđujuća presuda, posebno visina kazne. Obzirom da je okrivljeni Koljenšić optužen da je pomagao samim tim po svojoj zakonskoj uslovi za ublažavanje, čak i da je dokazano da je izvršio djelo. Međutim, u svim razlozima ću se detaljno izjasniti u žalbi. Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić izjavila je danas povodom objavljivanja navodne prepiske sa Sky telefona između osumnjičenih pripadnika narkokartela u Crnoj Gori da javnost nije svjesna kolika opasnost prijeti po život predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Brnabić je za televiziju Happy rekla da opasnost za njegov život postoji jer je Aleksandar Vučić jedina brana toj mafiji. Rusija će tražiti zvanično međunarodno priznanje prave prirode zločina nacističke Njemačke nad narodima Sovjetskog saveza, izjavio je stalni predstavnik Rusije u Ujedinjenim nacijama Vasilij Nebenzia u intervjuu koji je objavio Sputnik. Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila je u maju rezoluciju o genocidu u Srebrenici, a Nebenzia je tada rekao da je ovaj korak otvorio Pandorinu kutiju i da bi se poslije ovog dokumenta mogle pojaviti i druge rezolucije o genocidima. Nebenzia je rekao da je usvajanje rezolucije o Srebrenici presedan koji će svakako uticati na dalje diskusije o priznavanju drugih historijskih tragedija kao dijela genocida. Vrijeme s jutra pretežno sunčano i veoma toplo. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 11 do 22, najviša dnevna od 25 do 36 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Ostanite na kanalu naše televizije.